Prilikom posjete vlade Tuzlanskog kantona, kineski investitori najviše interesa pokazali su za ulaganje u putnu infrastrukturu, a veliku pažnju privukao im je i Međunarodni aerodrom Tuzla, obzirom na njegovu ekspanziju i značaj za ovaj dio regije. Da su ozbiljni u svojim namjerama, kineski investitori pokazali su i organizovanjem sastanka na aerodromu, gdje su sa predstavnicima kantonalne vlade i menadžment aerodroma razmijenili stavove o potencijalnim ulaganjima. Prezentirali smo i naš projekat izvoza halal svježeg mesa u području u Republiku Tursku, također i na područje Bliskog istoka. Iskazali smo sve potrebe koje su u ovom trenutku potrebne i oni su pokazali zainteresovanje što se tiče sami izgradnje farmi u okolini Tuzlanskog aerodroma koje bi znači proizvodile to meso, a kasnije ih u novo izgrađenu klaonicu, halal klaonicu blizu aerodroma Tuzle, znači prebacivale kako bi mi bili u poziciji da izvozimo taj naš proizvod. Kada su u pitanju građevinski radovi, osim farmi i klaonica, kineski partneri učestvovali bi i u gradnji kargo centra. Negdje projekat sve ukupno, da bi se zatvorio, koštao bi negdje oko 500 miliona američkih dolara, u kojem bi znači pola cifre otpalo u ove građevinske poslove. Radi se o 4000 farmi koje bi bile ovdje i naravno ogromni kargo centar koji bi mogao da primi znači sve te proizvode koji bi bili transportirani sa Međunarodnog aerodroma Tuzla. Prema informacijama kojima raspolažu članovi vlade, kompanija sa kojom vode razgovore najveća je konstrukcijsko-investicijska kompanija u svijetu, a ako je suditi prema danas predstavljenim planovima, Kinezi su zainteresovani i za uvođenje većeg broja avionskih linija. Naš je cilj da povežemo ovaj grad sa drugim destinacijama u svijetu. Mi smo danas ovdje na prezentaciji vidjeli da postoji ekspanzija ovog aerodroma, da se povećava broj putnika i zainteresovani smo da povežemo ovaj aerodrom i sa drugim kompanijama na Srednjem istoku ili negdje u Aziji. Usluge Tuzlanskog aerodroma u toku prošle godine koristilo je 535.000 putnika, a od početka godine do danas aerodrom je opslužio 372.000 osoba. U toku su radovi na proširenju i rekonstrukciji putničkog terminala, koji bi trebali biti završeni do kraja septembra.